Više od 200 takmičara iz cijele države, ali i gosti iz Slovenije, učestvovali su na prvenstvu specijalne olimpijade u atletici za osobe sa smetnjama u razvoju. Radi se o takmičenju koje se organizuje već nekoliko godina. Iako je takmičarskog karaktera, najvažnije je druženje svih učesnika. Sportski duh svakako oni posjeduju. Uglavnom su već osvajali i medalje. Jednostavno, tu se svi družimo i zabavljamo i najmanje je bitno šta ko dobije i osvoji, tako da evo, jednostavno samo druženje je nekako posebno i čarobno samo po sebi. Na svim takmičenjima državama ima na 100 metara istu srebrnu medalju na ovom prvenstvu. Prvenstvo je prisustovao i najbolji BH atletičar Amel Tuka, koji je zajedno sa učesnicima istrčao prvi 100 metara. Međutim, ovaj put Tuka nije bio najbrži. Od njega je za par stotinki bio bolji učesnik specijalne olimpijade. Osjećam se sretno ovdje. Inače, na ovom stadionu sam ja nekako svoje te prvi korake isto počeo. Kad sam počeo trenirati, imao sam ovdje jedno takmičenje. Tako da sve imam neke lijepe utiske vezane za Tuzlu i drago mi što sam ovdje i što eto mogu na neki način doprinijeti ovom. Organizator ove sportske manifestacije je klub specijalnih sportova Tuzla. Osobe sa smetnjama u razvoju zaslužuju da imaju ovakve događaje. Složni su svi. Zapravo zaslužuju da se vrednuje njihov rad. Mi već u kontinuitetu u Tuzli ovdje organizujemo atletiku i sam naziv Kraljica sporta sa nama dovoljno govori da i današnja posjeta Amela Tuke to pokazuje da je atletika nekako jedna od najprepoznatljivijih sportskih disciplina u okviru specijalne olimpijade Bosne i Hercegovine. Mi se osjećamo takvim projektima zadovoljno i nadamo se da i zajednica osjeti BH Telekom i doživlja ga kao jednog člana i prijatelja. Jedan od glavnih pokrovitelja ove sportske priče je kompanija BH Telekom. Osim što podržavaju popularne sportove, podrška ne izostaje ni kada je u pitanju specijalna olimpijada. Najbolji BH atletičar poslao je poruku svim sportistima. Znam da ima djece talentovane u svim sportovima i zbog tog savjeta da nikad ne odustaju, da urede samo malo svoj život, malo više odricanja i mislim da možemo u svim segmentima pratiti velike rezultate.